U novostima TVK3 večeras pogledajte. Delegacija Mađarske predvođena Orbanom boravila u Republici Srpskoj. Dodik odlikovao Orbana. Završen ekonomski forum u Banja Luci. Mađarski privrednici zainteresovani za saradnju. Vlade Srpske i Mađarske dogovorile tri projekta vrijednosti 140 miliona evra. Nastavljena potraga za tijelom Danke Ilić. Načelnik Uprave kriminalističke policije potvrdio da je udavljena. Gradsko groblje Banja Luka tvrdi da je beba Sara sahranjena na pobrđu. Sud BiH potvrdio drugostepenu presudu Alisi Mutap. Održana 38. sjednica Skupštine grada Prijedor. U Tesliću otvoreni dani Matice Srpske. Prnjavor u nedjelju domaćin 25. međunarodne ulične trke. Sutra još toplije i pretežno sunčano. Novosti u 18.45.